Gospodine Petroviću, recite nam, danas redovna skupština, šta je na dnevnom redu? Danas na skupštini prvenstveno je cilj informisati udruženje i članove naše penzionere iz okruga sa bitnim pitanjima koje njih interesuju, to je po pitanju zdravstva, pitanju stambene problematike, pitanju socijalnog osiguranja, odnosno penzijskog osiguranja. Recite nam, koliko udruženje broji članova i da kažemo koliko je aktivno, koje su to aktivnosti koje vojni penzioneri, da kažemo, informacije dobijaju putem udruženja? Moram naglasiti da je naš rad u proteklom periodu nije bio baš adekvatan, da smo pokrenuli to i sa mrtve tačke, da od ukupnog broja koji preko 400 osiguranika vojnih, mi imamo 50%, malo više od 50% članova, a cilj nam je da u najskorije vreme bude taj broj i 400. Samim tim očekujemo da našim radom privolit ćemo sve članove udruženja, penzionere koji nisu članovi, da se učlane i da pomognu da realizujemo i ostvarimo sve naše zadatke koji su planirani.